košarkaške lige Srbije, Novosadska ženska košarkaška akademija Bora. Sastav ekipa, kapiten Bora sa brojem 13, Aleksandra Pijević. Pijević, 4, Kristina Stamenković, 6, Stara Mijaković, 7, Miljana Perić, 8, Tamara Golubović, 9, Katarina Filipović, 10, Teja Tucić, 15, Ana Stanojić, 25, Milica Sulejman, 31, Tamara Krstić, 32, Jelena Nikpanjević, 33, Dijana Cocić, trener Dušan Makić. Kao i do sada, tako i danas, Novosadsku žensku košarkašku akademiju predvodi sa brojem 6, Nataša Vuković, 4, Jelena Stamenković, 5, Nikolina Andrović, 9, Dunja Gvero, 10, Teodora Marunić, 11, Lara Radulović, 12, Teodora Trebovac, 13, Dunja Lukač, 14, Nikolina Vitović, 15, Tamara Trebović, broj 16, Mirjana Molirov, trener Nataša Andjević, sudije Miroslava Jovičić i Božidar Mali, delegat Jelena Popović. Dunja Gvero.
prilična greška za Nikolinovića. Thank you.
Κύριος Ανδρέας Καθατεοδόρου Μαρούνης. Το Ματσοκλή Προεδρικής Πουρνοβόρος. Come on!
kraju prve četvrtine 28-5. Teodora Trebović. Druga lična greška za Natašu Vuković. Nik Paljević. Lara Dulović.
Давай!
Лична грешка за Теодору Маронкич. Izmena u ŽH ušla je Jelena Stamenković, a izašla Teodora Maronović. Thank you.
greška za Miljana Perić. Na liniji slobodnih bacanja Mirjana Momirović. Thank you.
Dijana Cocić umjesto Tamare Krstić u borbu. Thank you.
Dunja Lukaš. Treća lična greška za Tamaru Golubović. Na liniji slobodnih bacanja Dunja Lukaš. Treća lična greška i za Dijanu Cocić. Na liniji slobodnih bacanja Mirjana Momirović. Imaće Mirjana Momirović dva slobodna bacanja. Thank you.
publika 67-28 na kraju treće četvrtine. Yeah.
Jelena Stamenković i Tamara Trivonić ušle u ŽK. Thank you.
Imaće Teodora Marović da slobodno bacanje. Teja Turcić umjesto Tamara Golubović u borbi. Bori izbog je Golubović. Nikolina Drujić.